Alvohirurške maske sa nanosrebrom rezultat su višemesečnih temeljnih istraživanja jednog od najistaknutijih inovatora u našoj zemlji, doktora Vukomana Jokanovića. Kako kaže, njegov najnoviji patent jedinstven je na ovim prostorima, pre svega jer se zasniva na nanomedicini, koja se smatra najvećim izazovom 21. veka. Ovo je nanosistem prenešen u sistem, on se nalazi u platnu. Tu je bio izazov kako fiksirati čestice nanosrebra unutar platna i kako obezbijediti njihovu dovoljno veliku gustinu da bi one obezbijedile da virus, iako je mali, ima što je moguće manje šanse da ne dođe u kontakt ni sa jednom od njih. Ključni deo maske, kako objašnjava dr. Jovanović, jeste filter sa nanosrebrom koji blokira prodiranje patogena, a njena efikasnost potvrđena je na bakterijama i pojedinim virusima. Njen glavni adut je aktivna zaštita, što je favorizuje u odnosu na neke druge maske. Ovaj je dugogodišnji saradnik Instituta za nuklearne nauke Vinča ističe da su ove maske postojane i da se mogu koristiti više meseci. Lako se dezinfikuju, peru i peglaju. Za kvalitet i dizajn biće zadužena novosadska kompanija koja je primarna delatnost kongresni turizam, ali je u uslovima pandemije proširila svoj opseg. Ako negde na nekom supermarketu imate natpis kupujemo domaće, zašto onda ne bismo kupili masku domaćeg proizvođača koja je naš patent i koja će nas štititi na najbolji mogući način. Đurovićeva napominje da patent profesora Jokanovića planiraju da unaprede i da nakon dobijanja sertifikata počnu sa prvom serijom kako bi ona bila dostupna pre svega školarcima, njihovim roditeljima, ali i zdravstvenim radnicima u crvenim zonama.